Pozdrav gledaocima Sport kanala, nalazimo se ispred Ulker Sport Arene gde pratimo poslednji meč u karijeri Mirsada Turđana Jahovića. Evo, poštovani ljubitelji sporta, podvučena je crta na jednu sjajnu košarkašku karijeru, ali verujemo i sigurno Mirsad Turđan, odnosno Mirsad Jahović će ostati u svijetu sporta na dobrobit svih oni koji sport vole. Od svojih 36 godina najmanje 20 bavio se vrhunskom košarkom. Iza njega su timovi poput turskih giganata Efes Pilsena i Fenerbahče Ulkera. To je karijera koja je građena i preko Velike Bare, u New York Knicksima i Milwaukee Bucksima. Igrao je još za Montepaski Sijenu, Paris Saint-Germain i za dva velika ruska kluba, Dinamo i CSKA. Jedan od ta dva tima i danas na njegovom oproštaju, CSKA iz Moskve. Jedna velika evropska i svetska košarkaška karijera je okončana. Mirsad Turđan, rođen kao Mirsad Jahović 7. juna 1976. u Novom Pazaru, posle 20 godina kazao je košarci s Bogom. Super bogata karijera je iza njega. Igrao je za turski Efes Pilsen, New York Knicks i Milwaukee Bucks, zatim Paris Racing Team, CSKA iz Moskve u dva navrata, Moskovski Dinamo, te Montepaski Sijeni. Karijeru završava tamo gde je i započeo, u Turskoj, gde je odigrao posljednjih 6 sezona u Fenerbahče Ulkeru. Duga je lista priznanja koje je Mirsad Turđan Jahović osvojio. Zvanično, on je najbolji skakač Evrolige svih vremena, najbolji skakač Evrolige 2002., 2003. i 2004. Proglašen je za MVP-a regularnog dela Evrolige 2002. godine, kao i MVP Top 16 naredne godine, najbolji skakač italijanske, ruske, turske lige itd. A kakav je pečat ostavio u turskoj reprezentaciji za koju je dugo igrao i za Fenerbahče, govori i to da je dresa brojem 6 koji je nosio u Fenerbahčeu penzionisan. Prvi put u istoriji kluba okačen pod svod jedne od najlepših evropskih dvorana, Ulker Sport Arene. Spektakularan ispraćaj u punoj areni priredili su fanovi najpopularnijeg turskog tima, koji nisu zaboravili šta je Mirsad uradio za ovaj klub. Mirsad je ispraćen na spektakularan način, kako i dolikuje najvećim evropskim zvezdama. U luksuznom istambulskom kvartu Kadikoj smeštena je Ulker Sport Arena, jedna od najskupljih i najmodernijih košarkaških dvorana u Evropi, čija izgradnja je koštala 200 miliona evra. I sve je bilo podređeno Mirsadovom oproštaju. Ispred arene je okačen veliki dres sa brojem 6, gde su navijači mogli da se fotografišu i zahvale legendi. Mirsad je na oproštajnom meču imao podršku i oko 200 Novopazaraca, njegovih prijatelja, koji su bili njegovi posebni gosti u Istanbulu. Na ovaj veliki događaj došao je i veliki broj poznatih ličnosti iz celog sveta, sa prostora bivše Jugoslavije, njih oko 200 došlo da pozdravi košarkašku legendu. Svi oni bili su na neki način deo karijere Mirsada Turđana. A evo kako je sve izgledalo iz prve ruke. Mnogo je poznatih ljudi iz Srbije ovde u Istanbulu, jedan od njih je i Đule Van Gogh. Đule, otkud ti u Istanbulu? Često smo u Istanbulu, imamo puno ovde prijatelja, dragih i danas je divan dan. Došli smo dragog brata Mirsada da pozdravimo i ovo je njegov dan i radujemo se da je sve to postigao što je postigao do sad i nekako ulazi u drugu priču vezanu za košarku, ne aktivnu. Tako da, volimo te, brate Mirsade, šta da kažemo. Tu smo svi zajedno došli iz Beograda da te podržimo.
Koliko ljudi ima iz Beograda u ovoj ekipi? Ima nas 20-ak. Da. Okej. Hvala puno i vidimo se dole. Pozdrav SOS. Ćao. Na opuštaju od aktivnog igranja košarke, Mirsada Jahovića i Dušan Vukčević, nekako su vam se karijere ukrštale, bilo je dosta zajedničkih klubova u kojima ste bili vi i Jahović. Da li je bilo lakše igrati sa njim u timu ili protiv njega? Pa lakše je bilo igrati sigurno protiv njega, šalim se. Zajedno smo igrali prvi put u Sjeni, to je bilo 2003. znači 9-10 godina. Danas je došlo da se oprosti poslije tolike duge karijere. Poslije 20 godina igram kao profesionalac u svim najboljim klubovima u Evropi. Zaslužio da mu se napravi ovakav oproštaj kao što će danas da se desi. Jedan protiv drugog igrali ste u jednom od posljednjih velikih uspeha naše domaće košarke na Evropskom prvenstvu u Turskoj kada je Srbija u finalu savladala domaći sastav. Pa evo, to je sport. Nekad pobjediš, nekad izgubiš. To je tako, ali sa Mirsadom smo imali i poslije naše rastanka iz Sjene, imali smo dobre kontakte i ostali smo u vezi sve ove godine. Da li smatrate da je pojavom Mirsada Turđana evropska košarka dobila nešto novo i da je doneo određenu revoluciju za igranje na pozicijama 3 i 4 pre svega? Pa vidi, on je uvijek igrao u poziciji 4, neka 3, ali sa njegovim skokovima, njegovom žrtvovanju za ekipu i način kojim igra u svakoj ekipi je davo najbolje. Znači, sve ovo što se dešava, sve to zaslužio. Hvala puno. Hvala vam. Jedan od onih koji su također završili svoju slavnu karijeru u Istanbulu je i Sadko Halilagić, čovjek koji je svoju omladinsku karijeru započeo u Novom Pazaru, zatim nastavio u Novom Sadu, a završio u Istanbulu. Prvo, Mirsad je meni ko brat. Znači, od 96. kad sam ja počeo ozbiljnije da se pojavljam po Istanbulu, pratim njegovu karijeru. Tad me iznenadio da se uopšte on pojavio u Turskoj jedno vrijeme, ja nisam znao gdje se nalazi. Znao sam da je bio u Bosni kao klinac i onda sam izgubio tu nit, nisam znao gdje je jednostavno. Kad sam došao u 96. ovdje u Istanbul, video sam da on igra za reprezentaciju i to je za mene bilo nešto zbunjujuće. E sad, šta se desilo? Ja sam bio na probi u Galatasaraju. Desilo se da je odmah sljedećeg dana Mirsad se pojavio u prostorije ovog fudbalskog kluba Galatasaraj i zajedno smo posle otišli i on mi je sve ispričao o čemu se radi. E, posle toga Mirsad ima veliku karijeru, Efes Pilsen, pa onda se nižu, da sad ne propustim neki od klubova, nižu se klubovi, čak i NBA liga i do Fenerbahče gdje je ostavio, kao što vidimo, neizbrisiv trag, sama činjenica da je prvi čovjek u košarci Turskoj čiji je broj zamrznut, odnosno dres, govori o tome, plus što je on u Euroligi postao rekorder od 1000 skokova u Euroligi, znači prvi pratilac, ja mislim da je na 700 skokova i slično tome. Znači Mirsad je kao košarkaš ostavio veliki trag u Turskoj. Ja sam bio svedok toga jer sam od 97. praktično do 2003. pratio većinu njegovih mečeva jer sam kao igrač Istanbul Spora i Bešiktaša dugo živeo u Istanbulu i u tom smislu mogu da kažem da sve ovo što se dešava ovde je nešto što nije slučajno, nešto što smo morali svi mi da podržimo prvo, a onda da ispratimo jer smo svi tu. Mnogo je ljudi došlo iz Pazara i to je ono što je meni posebno drago. I jednostavno da danas fino odgledamo i taj meč, odnosno tu ceremoniju ispraćaja jednog velikog igrača koji zadugo, ja mislim, sa naših prostora neće se pojaviti taj kvalitet.